U selu Pambukovica kod Valjeva, odnosno u opštini U, počelo je snimanje filma i TV serije Oluja, prema scenariju i režiji Miloša Radunovića, po događaju koji predstavlja jedan od najvećih zločina nad srpskim narodom od Drugog svetskog rata, saopštili su producenti ostvarenja iz Omega Production. Glavna uloga je poverena Jovi Maksiću, trenutno jednom od najtraženijih glumaca u filmovima i TV serijama, koji je i sam preživio progon iz Krajine. Kako navode producenti, prvi put srpska kinematografija pokriva temu stradanja Srba u pogromu iz 1995. godine, a projekat će činiti dugometražni igrani film i TV serije od 12 epizoda. Na čelu glumačke ekipe, osim Maksića, nalazi se Zlatan Vidović, stalni član Narodnog pozorišta Republike Srpske u Banja Luci. I ostali glumci Davor Janić, Jelena Čović, Marija Pikić, Ljubiša Miličić, Ivan Vujić, Milica Stanković prikazat će publici autentičnost priča glavnih junaka i Golgotu kroz koju je na stotine hiljada ljudi prolazilo u izbjegličnim kolonama, spašavajući svoje živote. Omega Production je zvanično objavila da će očekivana premijera filma biti u bioskopima u decembru, dok će serija početi da se prikazuje od marta 2022. godine. Evo je tu, evo je tu.